Ima još jedna optužba, obično se širi, obično se priča da Ahmadija zajednica kada je pojavila, Ahmadija zajednica je podijelila muslimanima. Ova optužba je lažna optužba. Muslimani su već bili podijeljeni od nekoliko sekti i Ahmadija džemat je na kraju došao da ni ujedini, da bude jedna zajednica. Prije Ahmadijet muslimani su bili već podijeljeni. Mi vidimo njihova podjela, njihova mržnja međusobnom i sada vidite ratovi kako među Irak i Iran nekoliko godina oni su ratovali. Na oba strane su bili muslimani i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto rekao da muslimani će biti podijeljeni na 73 sekti. I časni poslanik rekao 72 idu u vatru i samo jedna ide u džennet. I kada su pitali o poslaniće kako bi mi saznali koja je ta 73. ili koja je ta zajednica koja će dobiti spas, i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao slušate, taj će biti džemat. I na jednom mjestu rekao oni će slijediti mog puta i put mog sledbenika. I sada mi vidimo koja je ta zajednica, ko su 72 i koja je 73. U Pakistan parlament odlučila i koja sada oni imaju ponos u tome i kažu danas mi smo 72 sekti, mi smo odlučili da Ahmadija džemat nije više u islam, oni nisu muslimani. I ovo vjerovanje i ovo optužba i ovo njihova dijela bio suprotno od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato što časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao 72 idu u vatr, jedna ide u džennet. Oni su odlučili mi smo 72, mi smo muslimani i ovo 73. Oni nisu muslimani. Nama je tamo zabranjeno da učimo azan, nama je zabranjeno da zovemo svoje džamija kao džamija, nama je zabranjeno da pozdravimo kao Bismillahirrahmanirrahim i kao pozdravimo sa Assalamu alaikum wa rahmatullah, ali da koristimo Božje ime. I nekoliko stotini Ahmadi oni su bili u zatvor zbog toga. I nekoliko stotine su bili ubijani zbog toga. I šta se dešavao u doba časnog poslanika? Muslimanima bio zabranjeno da uči azan. Muslimanima bio zabranjeno da nazove sebe kao musliman. Nevernik, oni su rekli, vi niste muslimani, nego vi ste sabi. Sabi, to je jedan riječ, oni su koristili za ti ljudi koji imaju neka nova vjerovanje od svoje predaka. I ovo sve stvari što se dešavao sa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, danas isto se dešava sa Ahmadija muslimanskog džemata. I Ahmadija džemat nije pojavio da podijeli muslimana, nego pojavi da se ujedini muslimani koji su već bili podijeljeni. I taj jedinstvenost već počeo. Mi imamo jedan globalni imam, globalni halifa koja je na čelu džemat i svi nacije i svi ljudi od razne kože, boje, koji pričaju razni jezici i postaju kao braća, postaju kao jedna zajednica i taj krug se širi. I zato Ahmadija džemat samo služi islam. Ahmadija džemat vjeruju sve ove stvari što je nama pokazao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I Ahmadija džemat samo služi islam, nema neka druga svrh, nema neka druga namjera, nema neki drugi cilj, samo da služi islam.